Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Stranke iz federacije potpisale zajedničku izjavu o imovini. Titular imovine je Bosna i Hercegovina, a ne entiteti, poručili potpisnici izjave. Zbog imovine poslanici iz Srpske napustili sjednicu parlamenta BiH, brojne reakcije zvaničnika. Hoće li federacija konačno formirati vladu? Navršilo se 10 godina od potpisivanja briselskog sporazuma Beograda i Prištine. U Banja Luci prezentovan banjski kompleks Slatina vrijednosti 300 miliona maraka. Derventa obilježila dan oslobođenja u Drugom svjetskom ratu 19. april. Đoković je zvančano na terenu Srpska Open, tribine ispunjene do posljednjeg mjesta. Vrijeme, sutra sunčano i toplije, ponegdje nestabilnosti. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović i Željko Komšić zajedno sa liderima parlamentarnih stranaka u federaciji smatraju da je jedini titular imovine Bosna i Hercegovina, a to su još jednom jasno izjavili potpisivanjem zajedničke izjave o imovini. Osim što u spornoj izjavi tvrde da je jedini titular imovine država Bosna i Hercegovina, zahtijevaju i od tužilaštva Bosne i Hercegovine da procesuira odgovorna lica koja, kako ističu, najavljuju da će nastaviti neustavno i nezakonito knjiženje državne imovine Bosne i Hercegovine na Republiku Srpsku. Pitanje imovine već mjesecima trese političku javnost u Bosni i Hercegovini, a smirivanje tenzija nije na vidiku. Potpisivanjem zajedničke izjave u kojoj se navodi da je titular imovine država Bosna i Hercegovina, članovi predsjedništva Denis Bećirović i Željko Komšić sa predstavnicima federalnih stranaka ponovo su ovo pitanje doveli u centar interesovanja. Federalni lideri u zajedničkoj izjavi eksplicitno navode da je BiH nasljednik državne imovine Republike Bosne i Hercegovine, te imovine koja je pripadala bivšoj socijalističkoj federativnoj Republici Jugoslaviji. Bosna i Hercegovina i imovina ne mogu i ne smiju biti predmet bilo kakve političke trgovine. Samo BiH ima isključivu nadležnost da opštim ili pojedinačnim pravnim aktima, donesenim od strane nadležnih organa vlasti po tačno utvrđenom postupku, uređuje sva pitanja koja su vezana za državnu imovinu, te odluke entiteti, kao i svi drugi niži nivoi vlasti, moraju poštovati. Da je Bosna i Hercegovina jedini titular imovine smatra i ministar spoljnih poslova BiH Elmedin Konaković, koji je jedan od potpisnika izjave. Mi smo samo potvrdili svoje opredjeljenje, ono o čemu javno govorimo stalno, nešto što stalno ponavljamo, nešto o čemu očekujemo i mnogo ozbiljniji pristup međunarodne zajednice i shvatanje za pitanje državne imovine nije nešto oko čega se uopšte može razgovarati, osim u parlamentu Bosne i Hercegovine, gdje možemo razgovarati o modelima upravljanja državnom imovinom, ali njen titular apsolutno nije upitan. Osim što navode da imovina pripada državi Bosni i Hercegovini, federalni lideri traže i da tužilaštvo procesuira odgovorna lica koja, kako ističu, najavljuju da će nastaviti neustavno i nezakonito knjiženje državne imovine BiH na Republiku Srpsku. Upozoravamo predstavnike međunarodne zajednice, naročito zemlje svjedoke Dejtonskog mirovnog sporazuma kao i Kancelariju visokog predstavnika za BiH OHR, da je krajnje vrijeme da preduzmu odlučne korake kako antidejtonska i antiustavna politika organa vlasti Republike Srpske ne bi doživjela eskalaciju sa nepredvidivim i nesagledivim posljedicama. Iz federacije kažu međunarodna zajednica do sada nije adekvatno reagovala na antidejtonske aktivnosti usmjerene protiv suvereniteta BiH, posebno ističući, kako navode, antidejtonsko djelovanje institucija Republike Srpske predvođene predsjednikom Srpske Miloradom Dodikom. Pored članova predsjedništva, spornu izjavu potpisali su i predsjednik SDA Bakir Izetbegović, predsjednik SDP-a Nermin Nikšić, prvi čovjek NIP-a Elmedin Konaković, kao i predsjednik naše stranke Edin Forto, predsjednik NES-a Nermin Ogrešević i predsjednik stranke za BiH Semir Efendić. Zbog činjenice da su bošnjačke stranke potpisale zajedničku izjavu koja se tiče imovine Srpske, te ponašanja predsjedavajućeg predstavničkog doma Denisa Zvizdića na današnjoj sjednici, poslanici stranaka iz Republike Srpske napustili su sjednicu predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Današnja sjednica predstavničkog doma parlamenta BiH prekinuta je odlukom proširenog kolegijuma, a datum održavanja nove bit će naknadno objavljen. Zajednička izjava o državnoj imovini Bosne i Hercegovine koju su potpisali predsjednici političkih stranaka u Federaciji BiH sa bošnjačkim predznakom čist je napad na imovinu Republike Srpske, koja je definisana Dejtonskim sporazumom, rekao je poslanik SDS-a u predstavničkom domu Mladen Bosić. Istakao je da je očigledna jasna namjera da se imovina Republike Srpske proglasi imovinom Bosne i Hercegovine. Mi nećemo prisustvovati današnjem nastavku sjednice kao upozorenje političarima
da razmisle o posljedicama njihovih poteza po ukupnu situaciju u Bosni i Hercegovini, jer nemamo nikakve dileme da će ovakav razvoj situacije podići tenzije i u Republici Srpskoj i u Federaciji Bosne i Hercegovine i da ćemo imati novu dugoročnu krizu. Današnje potpisivanje stranaka sa bošnjačkim predznakom i njihovo ujedinjavanje u odnosu prema imovini i u Republici Srpskoj pokazuje da očigledno je namjera da se krene u neke njima svojstvene sukobe, konflikte i da na taj način pokušavaju da se poigravaju sa emocijama ljudi. I zato mi još jednom pozivamo na i upozoravamo aktuelnu vlast i predstavnike političkih partija da prestanu dizati tenzije. Sanja Bulić, predsjedavajuća kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH, istakla je da je razlog napuštanja sjednice pored imovine i ponašanje predsjedavajućeg predstavničkog doma Denisa Zvizdića, koji je tokom diskusije prekidao poslanika SNSD-a Milorada Kojića, dok je drugim poslanicima dozvoljavao da mu dobacuju i da ga prekidaju. Velika zahvalnost kolegama iz opozicije, jer smatram da u nekim teškim trenucima, ovo definitivno jesu teški trenuci. Ovo što se danas dešavalo u Sarajevu je samo put ka stvaranju Islamske Bosne i Hercegovine i naravno da se mi oštro protivimo tome. Smatramo da to nije korektno i da to nije pošteno. Opšti okvirni sporazum za mir je jasno definisao podjelu državne imovine, kako oni kažu državne imovine, ali to je imovina entiteta. Imovina je nadležnost entiteta i to je kao što je stav najviše rukovodstva Republike Srpske, crvena linija preko koje se neće i ne može preći. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i predsjednik vlade Radovan Višković poručili su da imovina Srpske ostaje njeno vlasništvo bez obzira na potpisane zajedničke izjave bošnjačkih političara koje ne mogu ništa promijeniti. Ali ima potpisana jedna izjava koja je jača od svih njihovih izjava, a to je Dejtonski mirovni sporazum koji je ujedno i ustav Bosne i Hercegovine. U tom ustavu jasno i glasno stoji da je imovina vlasništvo entiteta, prema tome bila je vlasništvo svi ovi 30 godina, bit će i naredni 300 godina bez obzira na njihove izjave. To je, kako naš narod kaže, žali Bože papira. Mi pozivamo na to da se vratimo na ustav, da vratimo dejtonsku strukturu ustava Bosne i Hercegovine, da se više ne otvaraju pitanja kao što se imovina koja je ranije riješena. Ako to otvarate, mi nemamo razloga da budemo u Bosni i Hercegovini i Republika Srpska ima potencijal šta god ko to mislio da se odrazi na način da iskaže svoje nezadovoljstvo postojanjem u okviru Bosne i Hercegovine. Zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Nebojša Radmanović ukazao je na to da se na današnjoj sjednici stvorila atmosfera napada na Dejtonski sporazum i pogrešnog tumačenja suvereniteta. Današnja sjednica predstavničkog doma prekinuta je odlukom proširenog kolegijuma, a datum održavanja nove biće naknadno objavljen. Krajnji rok za formiranje vlade Federacije Bosne i Hercegovine probijen je prije dvije sedmice, a vlade još uvijek nema. Iako federalni zvaničnici i danas kao i tada najavljuju da bi vlada uskoro mogla biti formirana, konkretnog rješenja još uvijek nema na vidiku. U federaciji strepe i od instrumenata koje bi mogao upotrijebiti Kristijan Šmita, a pitanje formiranja vlade u ovom BH entitetu komentarisao i predsjednik Srpske Milorad Dodik. Saga oko imenovanja vlade u Federaciji Bosne i Hercegovine još uvijek traje, a čini se da je svakim danom od probijanja roka za formiranje vlade 6. aprila Federacija sve dalje od formiranja organa izvršne vlasti. Uprkos blokadama i nemogućnosti uspostavljanja konsenzusa, lider HDZ-a Dragan Čović kaže vlada bi ipak mogla biti formirana naredne sedmice. Napominje, ukoliko se vlada ne formira u što kraćem periodu, moguće je da se u sam proces umiješa i Kristijan Šmit. Uvjeren sam da nikakva odluka od strane visokog predstavnika koja bi trebala predstavljati izmjene izbornog zakona ili ne do Bog Ustava Federacije Bosne i Hercegovine, pogotovo u trajnom obliku, ne dolazi u obzir kao takva. A što će to uraditi OHR, vidjet ćemo. Ali u svakom slučaju krajnje je vrijeme da mi završimo ovaj proces, obzirom da je 6. travnja istekao na ustavni rok. I sad, ako je već taj ustavni rok postavljen od strane visokog predstavnika, onda je logično da se time i okonča da imenujemo vladu. Dijalogom treba pokušati doći do rješenja, što SBH i NES pokušavaju i današnjim sastankom, kaže ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković, komentarišući pokušaje stranaka oko formiranja vlade federacije. Ja mislim da treba razgovarati, pokušati dijalogom
riješiti sve ove probleme u Bosni i Hercegovini unutar federacije, evo pogotovo. Pozdravljam proaktivan pristup kolega iz NES-a i SBH u cilju pronalaženja nekih rješenja, a ne samo čekanja da nam neko drugi riješi. Izostanak dogovora oko formiranja vlade federacije ne remeti procese u Republici Srpskoj. Međutim, efikasna vlada federacije potrebna je za nastavak zajedničkih projekata, kaže predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Dodik je komentarisao i moguće uplitanje Kristijana Šmita u rješavanje ovog pitanja. Treba nam jedna efikasna vlada federacije, da s njima sarađujemo na svim pitanjima, da pokušamo da radimo s njima. To što njima ne ide i što im treba asistencija neizabranog stranca koji nema nikakav legalitet, to nek se pitaju oni koji žele da prihvate takvo miješanje. Da, obično će se to i njima odbiti odglav kao što se obija sada SDA. Taj intervencionizam, ako Bosna hoće da se zadrži i hoće da opstane, mora da prestane. On ne može da bude osnova funkcionisanja Bosne i Hercegovine. Poslije 25 godina, ako nije moguće da ova zemlja funkcioniše, onda ne treba da funkcioniše. Podsjetimo, po Ustavu Federacije Bosne i Hercegovine vladu imenuje predsjednik uz saglasnost dva potpredsjednika, a zelenog svjetla još uvijek nema. Federalni zvaničnici ipak i dalje ne gube nadu da će ovo pitanje u što kraćem periodu biti završeno. Lider Narodnog fronta Jelena Trivić na društvenim mrežama pohvalila se novim pojačanjem u svojim redovima, a to je dosadašnji poslanik DNS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Željko Dubravac. Narodni poslanik Željko Dubravac donio odluku da se pridruži ideji Narodnog fronta, objavila je Trivićeva na Facebooku uz fotografiju sa novim pojačanjem. Istakla i to da je kroz svoje diskusije u Narodnoj skupštini Republike Srpske Dubravac pokazao jasno šta misli o režimu predvođenom SNSD-om, te da joj je drago što zajedno kreću u ovu priču. Prije 10 godina potpisan je briselski sporazum. Pregovaralo se 6 mjeseci da bi ga u ime Beograda i Prištine potpisali tadašnji premijeri Ivica Dačić i Hašim Tači, a u ime Brisela visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Catherine Ashton. To je tada bio istorijski sporazum koji je trebalo da označi početak suživota dva naroda na Kosovu i Metohiji i normalizaciju odnosa Beograda i Prištine. Briselski sporazum ima 15 tačaka, od kojih se prvi 6 odnosi na zajednicu srpskih opština, na čije se osnivanje još čeka. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić ocjenjuje da je briselski sporazum najveće dostignuće Beograda u političkom smislu poslije 1999. godine i rezolucije 1244, odnosno da je to nešto opipljivo što je Srbija dobila za Srbe na Kosovu i Metohiji. Nakon što je Evropski parlament jučer odobrio viznu liberalizaciju za građane takozvanog Kosova, predsjednik Srpske Milorad Dodik izjavio je da Republika Srpska to neće dozvoliti. Dodik je istakao da je to licemjerje Zapada koji pokušava da kroz pregovore sa Beogradom dođe do toga da se kao navodno nešto normalizuje, a onda sami unilateralno donose takve mjere. Ne možemo mi prihvatiti tu neku vrstu priče, a da oni tamo vječito kada trebaju neki negativan primjer onda pominju Republiku Srpsku. Mi smo za njih vasinovski broj što se toga tiče. U svakom slučaju, nemam što da govorim, to je licemjerje Zapada koji pokušava kroz pregovore da sa Beogradom da dođe do toga da se kao navodno nešto normalizuje, a onda sami unilateralno donose takve mjere. Bio sam jučer u Srbiji, čuo sam neku ciničnu prigovor koji kaže odlično, kaže sad će svi Šiptar otići sa Kosova, čim i liberalizujete to. Nekadašnji komandant 5. korpusa takozvane armije BiH Atif Dudaković ratni je zločinac koji je ubijao Srbe, a Srpska zna ko su joj neprijatelji, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Komentarišući Dudakovićevu izjavu da patriote sve pamte i znaju ko su im neprijatelji, Dodik je rekao da se zna na koga je Dudaković mislio kada je govorio o neprijateljima. On je naveo da je Bosna i Hercegovina zemlja podjela i da ne može uspjeti sa ljudima koji nisu odgovarali za ratne zločine koji su zabilježeni kamerama. Ati Dudaković je zločinac koji je ubio Srbe bez ikakvog razloga i izvan kodeksa ponašanja profesionalnih vojnika naređivao da se civili ubijaju, da se pale kuće, da sve što srpsko se spali što je moguće i onda nama drži priču o tom ko je neprijatelj. Eto, takva Bosna da u kome on kvalifikuju neprijatelja, mislim, znamo i mi na koga on misli. Dakle, i da mi sada u tome vidimo da je Sarajevo neko mjesto za nas, da je Sarajevo neki centar u kome mi trebali da se okupljamo.
Disciplinska komisija Odjeljenja za prvostepeni disciplinski postupak Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske okončala je prvostepeni disciplinski postupak protiv Nedeljka Lubure i on je ostao bez posla, piše Srpska info. U MUP-u Srpske su rekli da mu je izrečena mjera prekid radnog odnosa zbog teže povrede radne dužnosti, zloupotrebe ili prekoračenja ovlašćenja i ponašanje u službi ili izvan službe koje narušava ugled ministarstva. Lubura je godinama bio visokorangirani funkcioner MUP-a Srpske, a uhapšen je sa još jednom osobom zbog sumnje da su pomogli u prebacivanju preko granice i skrivanju Ivana Mijatovića, a za kojim je bila raspisana Interpolova potjernica zbog teškog ubistva. Obavljena je identifikacija tijela koje je jutros pronađeno u rijeci Vrbas i utvrđeno je da se radi o ženskoj osobi inicijala DK iz Banja Luke. Policijski službenici policijske stanice Laktaši zajedno sa dežurnim mrtvozornikom Doma zdravlja Laktaši uz saglasnost dežurnog tužioca Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka obavili su danas uviđaj na licu mjesta gdje je od strane pripadnika dežurnog vatrogasnog društva Laktaši oko 10 i 15 časova na obalu rijeke Vrbas u neposrednoj blizini Trnskog mosta izvučeno tijelo ženske osobe. Nakon obavljenog pregleda tijela dežurni mrtvozornik se izjasnio da na tijelu nema vidljivih povreda te da se najvjerovatnije radi o utapanju, pojasnili su u policijskoj upravi Banja Luka. U Zavodu za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović danas su prezentovani planovi za nastavak izgradnje banjskog kompleksa Slatina. Zvančnici poručuju da će biti razrađen operativni plan i pribavljene sve građevinske dozvole da bi što prije bio izgrađen novi dio kompleksa koji je razvojna šansa i za turizam i za zdravstveni sektor regije, ali i cijele Republike Srpske. U banjski kompleks Slatina i izgradnju novih 100.000 metara kvadratnih kompleksa bit će uloženo više stotina miliona maraka. Banja Slatina kod Laktaša značajan je potencijal za Republiku Srpsku i u godinama koje dolaze ovo će biti veliko gradilište jer će ovaj projekat biti na korist budućih generacija, poručeno je sa prezentacije. Iz Zavoda za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović napominju da je u toku izrada projekta i dokumentacije za izgradnju novih kapaciteta. Čitavo grijanje Slatine na termalnu vodu, znači to je velika ušteda, to je rata jednog velikog kredita. A osim toga značajan projekat i za zdravstvo i za turističku ponudu Republike Srpske i mislim da i Banja Luka i Republika Srpska zaslužuju ovakav projekat. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik koji je prisustvovao prezentaciji banjskog kompleksa kaže da će u projektu učestvovati i republičke institucije, ali i potencijalni investitori i banke, te da će se raditi po najboljim standardima, a uskoro će se znati kada će se polagati kamen temeljac i kada bi otprilike radovi trebali biti završeni. A financije same po sebi koje će biti obimne ovdje, naravno moramo da tražimo najbolje kreditne aranžmane. Dakle, svakako da možemo da to završimo za 3-4 godine, a krediti na desetak i više godina svakako bi bili nešto što možemo da istrpimo i Republika i ovaj centar. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković podsjeća da vlada zajedno sa zavodom već učestvuje u gradnji objekta ortopedije vrijednog 44 miliona maraka koji je pri kraju te da je u toku i novi projekat. A to je Srpske toplice ili šeher, kako već Banja Lučani vole da kažu ili neko zna pod jednim, neko pod drugim nazivom, gdje isto investicija negdje oko 38 miliona maraka i gdje vlada Republike Srpske učestvuje sa nekih 15 miliona maraka, ostatak je ponovo vlastita sredstva ovog zavoda. Razvoj kompleksa u Slatini od izuzetnog je značaja za Banja Luku, Laktaše, ali i cijelu regiju. Grad Banja Luka je zainteresovan za ovu vrstu projekta u maksimalnom smislu i svim kapacitetima i generalno već od početka mog mandata Zotoviću i direktoru gospodinu Taliću sam kao čovjek, kao gradonačelnik na raspolaganju. Mnogo je značajno ono što se upravo završava u ljetu ili negdje na jesen, kada rokovi to diktiraju, što dobijamo u šeheru Srpskim toplicama. To mnogo pomaže našem gradu za turističku, naravno i evo zdravstvenu ponudu našeg grada. Ovo se uklapa u strateške interese Laktaša uz razvoj aerodroma, uz razvoj privrede koji je svaki dan prisutan i evo ovo što se radi u Slatini, ovo je stvarno od izuzetnog značaja i mi smo tu da podržimo, da dozvole i sve ono što je neophodno ovdje od infrastrukture da zajedno sa menadžmentom ubrzano rešavamo.
Planirano je da se banjski kompleks Slatina prostire na oko 100.000 metara kvadratnih objekta i 84.000 metara kvadratnih parkovskih površina. Kompleks će imati centralni paviljon u kojem će biti ugostiteljski sadržaj, zatim kongresnu salu, vidikovac, hotel sa wellness sadržajima i zatvoreni bazen. Predviđeno je da kompleks ima i terapijski park sa uređenim stazama, pratećim sadržajima i sportskim terenima, objekte za medicinsku rehabilitaciju, natkriveni parking i centralnu garažu sa 505 parking mjesta, tehnički paviljon i centralnu kuhinju. Bliži se dan grada Banja Luka. Kao početak njegovog obilježavanja, prvi autobus za panoramske ture od danas je na ulicama Banja Luke. Panoramski autobus poklon je Banjalučanima i svim turistima. Tokom aprila svakodnevne vožnje su potpuno besplatne. Plan je da bude dostupan i tokom ljetnih mjeseci, s tim da će tada obući i svoje ljetnje odijelo, poručuje gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Svi građani Banja Luke, ali i turisti tokom mjeseca aprila mogu se provozati najljepšim dijelovima grada na Vrbasu i to potpuno besplatno. Novi panoramski autobus vozit će svaki dan. Već tokom prve vožnje posjetioci su osjetili duh Banja Luke i pozitivnu energiju. Vožnju će, kažu, definitivno ponoviti. Super je i prvi put se po Banja Luci vozimo u ovakvom vozilu i oduševljena sam. Trenutno su vožnje do kraja aprila besplatne. Da li ćete pozvati nekog od prijatelja još jednom da dođete? Obavezno, obavezno svima ću prenijeti. Prelijep grad i ovo je nešto najljepše. Ovo je jako dobra ideja, 8 stanica, da se vidi najljepši grad u Republici Srpskoj. Pa čak možda i u BiH. Koliko ste dugo u Banja Luci i šta ste uspjeli da obiđete? Obilazim jako puno toga. Vjerujem da ćete se opet provoziti ovim busom. Naravno. Prijateljica kod mene, igrom slučaja, prvi put idemo svojim autobusom i prva vožnja je danas. Kako se drugarici sviđa? Njoj se baš sviđa Banja Luka. Nije prvi put u Banja Luci, ali sviđa joj se tu. Turistička organizacija grada Banja Luka uključila se u ovaj projekat i definisala rute kretanja. Kao što ste mogli čuti, upravo počinje ovdje u kraju parka Mladen Stojanović, odnosno park Arena, a kasnije nastavlja ulicom Kralja Petra Prvog Karađorđevića, sljedeća stanica je Dom Jugoslovenske narodne armije, odnosno parlament Republike Srpske. Također imamo sljedeću stanicu pošte, znači glavna zgrada pošti. Četvrta stanica je Kastel, zatim tu pravi autobus jedan krug, kasnije produžava Kraljem Petra Kozarskom, znači na Zeleni most. Sa Zelenog mosta sljedeća stanica je Bema, onda autobus se ponovo vraća na početnu stanicu, upravo ovdje stanicu broj 1 park. Za vrijeme trajanja turnira Srpska Open predviđene su nešto drugačije ture, dok će se kasnije dodati još neke lokacije. Namjera je da ovaj autobus bude još jedna nova turistička usluga, rekao je gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Već ljudi iz mnogih festivala žele da ovaj autobus bude i njihova jedna vrsta atrakcije, tako da je vrlo izvjesno da ćemo dalje pokušavati da ova usluga ili panoramskog autobusa ne bude samo u proljeće ili danu grada, nego da to ide i tokom ljeta, jer mislim da je to potrebno u Banja Luci, tako da samo u različitim bojama, vjerovatno sa različitim porukama od manifestacije do manifestacije. Tokom aprila vožnje su potpuno besplatne. Autobus je nabavljen kako bi turistima, ali i Banjalučanima pružili najbolju uslugu tokom sportskog spektakla Srpska Open, ali i svih drugih planiranih dešavanja. Polaganjem vinaca na spomen obilježje palim borcima NOR-a ispred osnovne škole Nikola Tesla u Derventi je obilježen 19. april, dan oslobođenja u Drugom svjetskom ratu. Povodom dana oslobođenja u Derventskoj biblioteci otvorena je i izložba o ovom ratu, a održan je i svečani prijem. Okupacija Dervente u Drugom svjetskom ratu trajala je pune 4 godine pod vojskama fašističke Njemačke i nezavisne države Hrvatske. Ubijeno je 1350 njenih stanovnika u brojnim logorima, zatvorima i na kućnom pragu, a grad je oslobođen 19. aprila 1945. Tada su jedinice Narodnooslobodilačke vojske i partizanskih odreda pod komandom generala Koče Popovića oslobodile ovaj kraj uz sadejstvo naroda ovog podneblja. Radovan Pazurević, potomak borca iz Nora, istakao je da je važno mladima ukazati na svo zlo koje je fašizam učinio, kako se to nikada više ne bi dogodilo.
Današnji datum je nešto što u istoriji grada sigurno zauzima i najznačajnije mjesto. Dervente je u Drugom svjetskom ratu oslobođena 19. aprila, što u to vrijeme je bila veoma jako teška borba ovdje. Moramo svake godine da obilježavamo i da poštujemo velike žrtve koje su ovi krajevi i svi ostali narodi i svih ostalih republika dali svoje živote da se naš grad oslobodi. I to sad mnogi žele da to negiraju, da nam mijenjaju istoriju, međutim to se ne smije dešavati. Mi ova obilježavanja i ova pozitivna dešavanja moramo da prenosimo na naše mlade. Povodom 78 godina od oslobođenja grada, gradonačelnik Milorad Simić istakao je da se ova tradicija njeguje godinama unazad i da se zaboraviti ne smije. Praštat se mora, ne smije se zaboravljati. I stoga me danas raduje ovoliki broj mladih ljudi i kako je gospodin Pazurević se obratio djeci. On je potomak onih koji su 45. prošli kroz Derventu kao oslobodioci. Obnovili smo, kažu danas, skoro sve, ja sam mislio sve, ali evo ima, mislim da još ima dva spomenika iz one NOB-a. I uvijek odemo položiti vijence i kad imamo parastose za stradale u otadžbinskom ratu, nikad nisam promašio da se ne poklonim sjenima i pred spomenikom da položim vijence, bez obzira što tamo stoji petokraka. To je znamenje tog vremena. Povodom dana oslobođenja u Derventskoj biblioteci otvorena je i izložba o ovom ratu. U Prijedoru je predstavljena knjiga Zašto Jasenovac, autora Marka Ručnova, koja predstavlja nezaobilaznu literaturu u proučavanju zločina genocida u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Ova knjiga je nezaobilazna literatura kada riječ o istraživanju ustaškog zločina genocida u koncentracionom logoru Jasenovac i uopšte u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Riječ je o kombinaciji originalnog izdanja iz 2001. godine i njegovog dodatka iz 2004. godine. Što se tiče djela Zašto je Jasenovac, autora Marka Ručnova, smatra se jednim kapitalnim dijelom i nezaobilaznom literaturom u proučavanju zločina genocida u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Djelo je zapravo sadrži biografije ustaških zločinaca preko 3000 utvrđenih imenom i prezimenom, koji se odnosi samo na one ljude koji su činili zločine u koncentracionom logoru Jasenovac ili vezano za njih, a da nisu bili prisutni u logoru. Pa uglavnom to su specijalizovane ustanove koje koriste ovakvu literaturu. Ja bih tu naglasio ozbiljan rad javne ustanove Spomen područje Donja Gradina, koja upravo prepoznaje kvalitet i objavljuje ovakva djela. Znači, to su uglavnom ljudi koji se bave istraživanjem ili neka muzejska djelatnost. Znači, to nije literatura koju koristi obični ljudi, ajmo reći prosječni čitalac. Na promociji koja je održana u organizaciji Narodne biblioteke Ćirilo i Metodije učestvovali su i više ih kustosi Dejan Motl i Mirko Dimić. Po njihovim riječima u pitanju je kapitalno djelo koje se ne čita kao klasična literatura. Vi ste već čuli, znači, o kakvom dijelu se radi. Znači, riječ je zapravo o realizaciji našeg konkursa za izbor i promociju publikovanih dijela zavičajnih pisaca s područja Prijedorske regije. Ovo je, znači, polugodišnji konkurs i dalje on traje, znači, za narednu polovinu godine on je u toku. Ja i sada i ovom prilikom pozivam zavičajne pisce da se prijave, jer će na taj način dobiti priliku da se promovišu kao što se promoviše ova knjiga večeras. Čuli ste, to je zapravo kapitalno djelo, to je zapravo istorijski dokument o svjedočenjima jednom stradanju, znači kada je riječ o koncentracionom logoru Jasenovac i u Donjoj Gradini. Mi prije svega ovu promociju organizujemo u okviru uoči pomena koji će se dogoditi u nedjelju u spomen području Donja Gradina. Želimo biti dio upravo ovog. Knjiga Zašto Jasenovac Marka Ručnova izabrana je na konkursu za izbor i promociju publikovanih djela zavičajnih pisaca Prijedorske regije. Ova promocija upriličena je u susret centralnoj manifestaciji obilježavanja pomena žrtava zločina genocida nezavisne države Hrvatske u koncentracionom logoru Jasenovac i njegovom najvećem stratištu Donjoj Gradini, koja će biti održana u nedjelju 23. aprila.
Jevreji širom svijeta obilježili su dan sjećanja na žrtve holokausta Yom Hasov. Ovaj dan obilježen je i u Jevrejskom kulturnom centru u Doboju. Povodom Yom Hasova, dana sjećanja na žrtve holokausta, održana je u Jevrejskoj opštini Doboj komemoracija za oko 6 miliona Jevreja stradalih u holokaustu u akcijama nacističke Njemačke i njenih saradnika, kao i za jevrejski otpor u tom periodu. Kada je riječ o stradanju Jevreja u Doboju, njihov progon u ovom gradu, gdje je živjelo njih oko 120, počeo u avgustu 1941. godine. Djed Darija Atijasa Mihajlo uspio je da se spasi. Njega je 1942. godine na željezničkoj stanici od deportacije čuvao željeznički činovnik Rajko Zakonović. Kada su se svi razišli, on je pobjegao, preplivao rijeku Bosnu i jedno skoro 3 godine se sakrivao kod porodice Ismail Begović u Rudanci, Velika Bukovica. Nakon toga djed je prebjegao u selo Stanove, gdje je boravio jedno vrijeme tamo, a zatim ponovo preplivao Bosnu i došao u selo Kožuhe, gdje je sve do 45. bio kod pokojne bake Anđe, koja, evo, kurioziteta radi, baka našeg dobojlije gospodina Borislava Paravca, bivšeg člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Mihajlo Atijas je uspio da preživi, ali mnogi njegovi sunarodnici nisu. U aprilu prošle godine postavljena je u dvorištu Jevrejskog kulturnog centra u Doboju spomen ploča sa ispisanim imenima stradalih Jevreja iz ovog grada. Mi ovdje na našoj ploči imamo 89 imena, odnosno znači ono što smo pokušali da nađemo na osnovu stvarnih činjenica. Progoni su počeli ovdje u avgustu mjesecu 1941. godine. Jedan dio njih je odveden, prije svega muškarce, i vodili su i Staru Gradišku, a što se tiče žena i djece, to je bio logor Đakovo. Povodom dana sjećanja na žrtve holokausta pred spomen pločom stradalim Jevrejima Doboja položeni su vijenci. Da im odamo počast, da se podsjetimo, a i da opomenemo sve one koji, da tako kažem, zveckaju oružjem, da se ovakve stvari zaista, ali zaista nikada i nigdje i nikome ne dogodi kao što se dogodilo i Jevrejima i Srbima, pa i nekim drugim narodima. Delegacija Jevrejske opštine Doboj za vikend će prisustvovati komemorativnom skupu povodom dana sjećanja na žrtve zločina genocida u memorijalnom centru Donja Gradina. U okviru obilježavanja dana opštine Šamac otvorena je spomen kuća Milice Babić-Andrić, prvog srpskog školovanog kostimografa i supruge Nobelovca Ive Andrića, koja je rođena u Šamcu. Projekat spomen kuće finansirali su Vlada Republike Srpske i opština Šamac. Milica Babić-Andrić prvi je srpski školovani kostimograf. Od 1930. do 1964. dizajnirala je scenske kostime za oko 300 pozorišnih, operskih i baletskih predstava u Narodnom pozorištu u Beogradu i jugoslovenskim pozorištima. Rođena je Šamčanka, zbog čega su Centar za kulturu Šamac i opština Šamac aktivno radili na popularizaciji lika i dela Milice Babić-Andrić. Pored festivala posvećenog Milici, koji je prvi put održan prošle godine, otvorena je i spomen kuća. U spomen kući se nalazi za sada 5 opremljenih prostorija. U pitanju su 2 izložbena salona u kojima se nalaze skice iz Muzeja pozorišne umetnosti Srbije i 2 replike kostima. Zatim posjetioci će imati priliku da vide zajednički dnevni boravak Milice Babić i Ive Andrića, zajedničke fotografije Milice i Andrića sa dodjele Nobelove nagrade iz njihovog zajedničkog života iz Herceg Novog, testament Ive Andrića, vjenčani list i tako dalje. Zatim imamo repliku ateljeja Milice Babića Andrić, gdje smo prikazali svih 282 predstave opere i balete koje je Milica opremila. Nakon prošlogodišnjeg festivala Milica, Ministarstvo prosvete i kulture Republike Srpske uvrstilo je Milicu Babić-Andrić u red značajnih ličnosti Republike Srpske, a vlada je odobrila finansijska sredstva za opremanje spomen kuće u Šamcu. U adaptaciju objekta i opremanje izložbenih salona, ateljeja i digitalnog arhiva, Resorno ministarstvo i opština Šamac uložili su oko 80.000 maraka. Ja sam siguran da je otvaranje ove spomen kuće i vraćanje sjećanja na Milicu samo početak vraćanja sjećanja
na sve one poznate Šamčane koji su Šamac i njegovo ime pronosili tokom proteklih godina i decenija širom svijeta. Šamac im se nije na adekvatan način odužio i ja hoću da vjerujem da je ovo tek početak toga. Ukupna vrednost projekta 80.000 konvertibilnih maraka, ministarstvo kulture 50.000 i opština Šamac 30.000 konvertibilnih maraka. Vlada Republike Srpske je podržala ovaj projekat kao i sve projekte koji su u cilju opštine Šamac, razvoja opštine Šamac na neki način. 50.000 maraka sredstva koje je Vlada Republike Srpske odobila za opremanje spomen kući Milice Babića Andrića u Šamcu i na taj način još jednom su pokazali da Vlada Republike Srpske vodi brigu o svakoj opštini. Prilikom rada na opremanju spomen kuće pomogao je i Muzej Narodnog pozorišta Beograd svojom arhivskom građom. Ona je 31 godinu bila u Narodnom pozorištu. Za tih 31 godinu ona je uradila 195 predstava, opere, drame i baleta. Ako to sad uzmete i prebacite koliko je to godišnje, uz sve to što je ona radila u drugim pozorištima, što je radila na filmu, što je radila na festivalima, to je jedan rad koji ja mislim da danas više niko ne može da na taj način radi. U okviru svečanosti otvaranja spomen kuće Milice Babić-Andrić potpisan je i sporazum o saradnji između Centra za kulturu Šamac i Zavičajnog muzeja Travnik. Spomen kuća nalazi se u zgradi Stari sat, prostor je obezbedila opština Šamac u saradnji sa eparhijom Zvorničko-Tuzlanskom. Novak Đoković se plasirao u četvrtfinale Srpska Opena nakon što je poslije više od 2,5 sata spektakularne borbe savladao 18-godišnjeg Luku Vaneša iz Francuske sa 2-1 po setovima. Vaneš je definitivno pokazao da pobjeda nad trostrukim Grand Slam šampionom Stanislasom Vavrinkom u prvom kolu turnira nije bila slučajna. Ovo inače bio prvi meč Đokovića na Srpska Openu jer je bio slobodan prvo kolo. Naredni protivnik će mu biti pobjednik meča Dušan Lajović Srbija i Gregoire Barrere Francuska. Biciklisti koji učestvuju na 17. međunarodnoj biciklističkoj trci Beograd-Banja Luka prešli su Pavlovića most bez zaustavljanja i stigli u Bijeljinu gdje se održava veliko finale u kojem takmičari voze tri kruga. Ukupno ih ima 175 iz 30 zemalja. Prva je Bijeljina od ukupno 4 etape koje trka ima. Prešli su preko graničnog prilaza Badovinci bez zaustavljanja takmičara. Nastavak je sutra od Bijeljine preko Zvornika pa do Vlasenice. Pobjednik prve etape je Bartoš Rudik iz Poljske. U Republici Srpskoj danas je bilo oblačno i nestabilno vrijeme sa kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom, tokom večeri postepeno razvedravanje u većini predjela i prestanak padavina. Današnja temperatura iznosila je od 13 do 18 stepeni. Sutra pretežno sunčano i toplije vrijeme, najviša dnevna temperatura vazduha od 13 do 20 stepeni. U Republici Srpskoj sutra ujutru će ponegdje oko rijeka i po kotlinama biti magle. Tokom dana će biti pretežno sunčano i toplije uz promjenljivu oblačnost i nestabilno vrijeme. Povremeno će dolaziti do razvoja oblaka koji će lokalno izazivati kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom, uglavnom na zapadu i jugu. Uveče je pretežno vedro u većini krajeva. Temperatura danas bila je od 13 do 18 stepeni, sutra jutarnja od 4 do 10, dnevna od 13 do 20 stepeni. U petak jutro pretežno sunčano i toplije uz promjenljivu oblačnost, prije podne postepeno na oblačenje koje će na zapadu i istoku donijeti kratkotrajnu kišu i pljuskove, uveče postepeno razvedravanje, jutarnja temperatura od 4 do 10, dnevna od 16 do 21 stepen. U subotu pretežno sunčano uz promjenljivu oblačnost u većini krajeva, popodne kratkotrajna kiša i pljuskovi. Temperatura od 17 do 22 stepena. U nedjelju pretežno sunčano uz mogućnost kratkotrajnih pljuskova. Temperatura od 16 do 22 stepena. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Stranke iz federacije potpisale zajedničku izjavu o imovini. Titular imovine je Bosna i Hercegovina, a ne entiteti, poručili potpisnici izjave. Zbog imovine poslanici iz Srpske napustili sjednicu parlamenta BiH, brojne reakcije zvaničnika. Hoće li federacija konačno formirati vladu? Navršilo se 10 godina od potpisivanja briselskog sporazuma Beograda i Prištine. U Banja Luci prezentovan banjski kompleks Slatina vrijednosti 300 miliona maraka. Derventa obilježila dan oslobođenja u Drugom svjetskom ratu 19. april. Đoković je zvančio na terenu Srpska Open, tribine ispunjene do posljednjeg mjesta. Vrijeme, sutra sunčano i toplije, ponegdje nestabilnosti.
Poštovani gledalci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.